Nijedan od 262 hiljade bivših radnika kojima država garantuje minimalnu penziju ne bi dobijao redovno novac da država nije donirala fondu PIO gotovo 15 milijardi dinara. Ovaj iznos će biti dovoljan da se pokrije razlika između penzija koje su ovi najstariji građani zaista zaradili i onoga što im država dodaje da bi dosegnuli najnižu svotu. Tako je prema podacima Ministarstva rada. Na račun penzijskog fonda prebačeno 4,4 milijarde dinara za nekadašnju kategoriju zaposlenih, zatim 80 miliona dinara za penzionisane preduzetnike i još 10,8 milijardi dinara za bivše poljoprivrednike. U fondu PIO kažu da se ovi iznosi usklađuju dva puta godišnje kada i sve ostale penzije. Istovremeno sabiraju da je najviše dotiranih među nekadašnjim ratarima. Najveći broj penzionera je iz redova državne uprave, administracije, javnih i drugih preduzeća, pa je među njima i najveći broj onih koji primaju zakonske minimume, odnosno onih kojima država dotira razliku. Tako je od 1.375.367 penzionera iz ove kategorije najnižu penziju u ovom času prima čak njih oko 89.000.